120 sekundi. Televizije Banat. Epidemijska situacija je bolja nego pre 10 dana, ali i dalje imamo nepovoljnu epidemijsku situaciju u zemlji jer su nam bolnice i dalje pune. A sa druge strane imamo i veliki broj novozaraženih, naveo je epidemiolog i član kriznog štaba dr. Predrag Kon. On je dodao da je trenutna vakcinacija apsolutno najznačajnija specifična mera koja direktno utiče na tok ove epidemije. Zavod za javno zdravlje Pančevo saopštio je da je na današnji dan u posljednjem 24 sata u Južnobanatskom okrugu registrovano 73 novoinficiranih osoba od virusa COVID-19. Po gradovima i opštinama Pančevo 22, Vršac 17, Alibunar 8, Kovin 8, Kovačica 9, Topovo 5, Bela Crkva 3, Plandište 3. Radnici javnog komunalnog preduzeća Belocrkvanski komunalac juče su radili na ulepšavanju turističkog dragulja Bele Crkve. Sanirane su i ofarbane klupe, a dovršeno je uređenje parka na trgu Ruskih kadeta. Akcijom Sakupi humani čep kupljena su dva nova pomagala. Sakupljeno je 1920 kg, odnosno 864.000 komada plastičnih čepova. Kupljeno je dvoje kolica koja su donirana odeljenju za fizikalnu medicinu opšte bolnice Vršac. Udruženje nastavlja sa sakupljanjem čepova i zahvaljuje se svim učesnicima akcije. Na osnovu odluke o osnivanju književne nagrade Vasko Popa prema odredbama pravilnika o dodeljivanju nagrade za najbolju pesničku knjigu, osnivač, agencija Đorđević iz Vršca, uz podršku grada Vršca, raspisuje konkurs za dodelu književne nagrade Vasko Popa za najbolju pesničku knjigu objavljenu u 2020. godini. Za nagradu konkurišu sve pesničke knjige stvarane i objavljene na srpskom jeziku. Pravo predlaganja za nagradu imaju sva pravna i fizička lica, a odluku o izboru najbolje knjige pesama za 2020. godinu doneće žiri imenovan od strane osnivača nagrade. Konkurs je otvoren do 10. maja tekuće godine, a nagrada će biti uručena 29. juna u Gradskoj kući u Vršcu na dan pesnikovog rođenja. Do kraja dana oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura u Vršcu do 12 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat.